kako je definisan pojam medije civilnog društva, zapravo definisan je preko izdavača medije civilnog sektora, gde je propisano da to mora biti mediji koji, čiji izdavač nekog neprofitnog karaktera, ne može biti znači privredni društvo ili preduzetnik koji je orijentisan na sticanje dobiti i mora da se osnuje radi podmirenja nekog interesa neke društvene grupe. Tako da, sad kada postoji ta definicija, postoji kao mera za ostvarivanje javnog interesa mogućnost da se taj javni interes ostvaruje i stvaranje podsticaja i okruženja za rad medija civilnog sektora. U budućnosti bi trebalo da se radi na tome da se to podsticajno okruženje za rad medija civilnog sektora malo razradi. Dakle, to stvaranje podsticajnog okruženja je prilično neodređeno, ali isto vreme ostavlja mogućnost da se pod zakonskim aktima ili donošenjem eventualno nekih posebnih zakona to razradi.